Za trku glava Zete Bogitići prijavilo se 48 automobilista. Među njima bilo je prekaljenih asova, ali i mladih vozača željnih dokazivanja, kazao je Vladimir Šestović iz Motorsport magazina. Godinama unazad i sam taj vozački kadar takmičarski se podmladio, tako da imamo iskusnih takmičara, imamo i ovih mlađih, imamo i nekih koji su tek prešli iz tih kategorija kartinga u automobile, tako da mogu reći da imamo na jednom mjestu skup i mladosti i iskustva, i to je ono što je najbolje i to je ono što mi, čemu mi težimo kao organizatori. A crnogorski automobilizam, posebno brdski, je nadaleko poznat i to su sve vozači koji sam siguran će jednog dana stasati u velike evropske šampione. Šestović se nada da trka može da povrati status iz 2012. kada je bodovana za prvenstvo centralnoevropske zone. Meni uvijek na pameti ta njena istorija, tradicija, svi ti šampioni koji su vozili ovom stazom, i zaista ovo je mjesto koje treba cijeniti, koje treba doživjeti na pravi način. A mi, budite sigurni, nakon današnje trke imamo samo dva cilja u planu za narednu godinu. To je prvi, pod jedan, da se ova trka ponovo održi naredne godine, a pod dva, da preduzmemo sve što je u našoj moći da ova trka povrati evropski karakter, kako je to bilo 2012. godine kada smo mi bili organizatori. Tačnije se boduje za prvenstvo centralne evropske zone. U generalnom plasmanu prvi je Dejan Bulatović, drugi Ivan Bulatović, a treći Danko Bakrač. Pomenimo da je trka bodovana za prvenstvo automotosportskih klubova Crne Gore.